Portugalija. Portugalija ili Portugal, zvanično Portugalska republika, država je na zapadu, jugozapadu Iberijskog poluostrva u jugozapadnoj Evropi i najzapadnija je zemlja kontinentalne Evrope. Portugalija se graniči sa Španijom na severu i istoku, a na zapadu i jugu izlaze na Atlantski okean. Osim toga, u sastav Portugalije ulaze dva arhipelaga u Atlantiku, Azori i Madeira. Glavni grad je Lisabon, a službeni jezik je portugalski. Za kulturu Portugalije karakteristična je fado muzika, a najpoznatije pevačice su Amalija Rodriguez i Mariza, koje je nastupalo u Beogradu i širom sveta. Portugalska hrana je bazirana na ribi, tunjevini i pirinču, rižotu. Ova zemlja je poznata po svojim vinima, sirevima, kao i narandžama. Portugalska kolonijalna arhitektura je prisutna u raznim delovima sveta. Najviše u Brazilu, u Indoneziji, u Makau, Kulabelem, Tvrđava Svetog Đorđa i Trg Pedra IV su primeri portugalske arhitekture. Istorija. Prostorima Portugalije tokom istorije prošli su i zadržavali se mnogi narodi i civilizacije. Iberi, Kelti, Feničani i Kartaginjani, Grci, Germanska plemena, Svevi i Vizigoti i Mavari svojim kulturama ostavili su traga u ovoj zemlji. Ime Portugalija samo po sebi otkriva delove rane istorije ove zemlje. Ono potiče od rimskog imena Portus Cale, moguće mešavine grčkog i latinskog imena koje znači lepa luka, ili čak mešavine keltskog i latinskog, ili mešavine feničanskog i latinskog. Portugalija se kao nezavisna država prvi put pojavila tokom srednjeg veka 1179. a svoj uticaj uvećala je i proširila tokom 15. i 16. veka. U doba velikih geografskih otkrića, postavši velika ekonomska, politička i kulturna sila i stvorivši veliku portugalsku imperiju koja se prostirala od Brazila preko Afrike, Indije i Kine do istočnog Timora u Indoneziji. Portugalija je bila svetska sila u doba otkrića, jer su portugalski moreplovci otkrili pomorski put do Amerike, Afrike, Indije i Dalekog istoka. Vasko da Gama je 1497. godine otkrio pomorski put za Indiju, Pedro Cabral je 1500. godine na putu za Indiju otkrio Brazil, a Fernando Magellan predvodio je špansku ekspediciju koja je prva 1519. do 1522. oplovila svet. Krajem 16. veka 1580. Portugalija je prvi put u istoriji izgubila nezavisnost, našavši se pod vlašću Španije, čime je počelo propadanje Portugalije kao vele sile i posle ponovnog uspostavljanja nezavisnosti 1640. Portugalija je nastavila da gubi ekonomsku i političku moć i to zbog niza događaja kao što su zemljotres u Lisabonu 1755. Napoleonova osvajanja, nezavisnost Brazila 1822. i građanski rat između apsolutista i liberala. Godine 1910. zbačena je monarhija. Dobar deo 20. veka 1927. do 1974. Portugalija je provela pod desničarskom diktaturom, dana 25. aprila 1974. levo orijentisani vojni puč zvani Revolucija Karanfila zbacio je represivni režim, posle čega je zemlja prošla kroz velike demokratske reforme. Godine 1975. Portugalija je dala nezavisnost svojim preostalim kolonijama. Portugalija je jedna od osnivača NATO-a, a od 1986. član je Evropske ekonomske zajednice, današnje Evropske unije. Geografija. Položaj. Portugalija zauzima zapadni deo Pirinejskog poluostrva na jugozapadu Evrope, između Atlantskog okeana i Španije. Po svom položaju Portugalija je izrazito atlantska zemlja. Sa površinom od 92.391 spada među najmanje zemlje u Evropi. U državi živi oko 10.300.000 stanovnika, pa gustina naseljenosti iznosi 114 stanovnika na kilometru kvadratnom. Krajnja zapadna tačka, koja je istovremeno krajnja zapadna tačka kontinentalnog dela Evrope, je Rt Roka, dok krajnju istočnu tačku čini mesto Miranda do Douro. Sa obala Portugalije kretale su brojne istraživačke ekspedicije oko Afrike prema Indiji.
Vasco da Gama, oko sveta, Fernando Magellan i prema Južnoj Americi. Kao značajna pomorska sila u prošlosti je stekla veliku prekookeansku imperiju. U sastav Portugalije ulaze Atlantska ostrva Madeira i Azori. Geologija i reljef. Teritorija Portugalije je prirodno spuštanje španske mezete. Građene od starih kristalastih stena prema Atlantiku, rečni tokovi podelili su visoravan koja se lagano spušta prema obali i pretvorili je u grupe bregova. Na istoku države prostiru se planine, dok je zapadni deo nizijski, severni deo Portugalije čini planinska pokrajina koja se pruža od reke Minho do reke Douro. Istočni deo ove pokrajine čine visoravni, visine 700 do 800 metara, nastale u dolinama istoimenih reka Douro i Minho. Sa tih visoravni dižu se brojne planine, visine 1000 do 1400 metara. Ovaj kraj se zove Trash aux Montes. Spuštajući se prema moru, dolazi do ravnica na 200 do 300 metara nadmorske visine, a onda u primorski obalni deo, srednji deo Portugalije se razlikuje od severnog dela, od Oura do Teža. Preko Kvimbre ide izrazita tektonska linija koja uslovljava blage oblike reljefa izgrađene od granita. Tektonika navodi reku Težo da teče ka zapadu da bi potom skrenula ka jugozapadu. I ovaj deo teritorije preseca nekoliko planinskih lanaca sera među kojima se ističe visoka sera da je strela 1990 metara. Na ovom planinskom lancu nalazi se i najviša tačka u kontinentalnoj Portugaliji. Na njemu se opažaju tragovi glacijacije. Ipak najviši vrh u zemlji je ugasli vulkan Pico, od 2371 metar. Na istoimenom Azorskom ostrovu na njemu se opažaju tragovi glacijacije. Od Venca Serra de Estrela, od Venca Serra de Sintra, prostire se Estra Maduro, koja je izgrađena od mezozojskih stena, a pokrivena je oskudnim kulturama i slabom šumom. Južno od Serre de Estrela pružaju se uz rub mezete prvo tercijarni, zatim pleistocenski i najmlađi sedimenti, koji spuštajući se prema moru sačinjavaju visoravan Remaduru. Jugoistočno od ove visoravni pružaju se ravnice Ribatežu i Alentežu. Ta ravnica se lagano uzdiže u visoravan Gornji Alentežu, jugozapad od Alenteža pružaju se ogranci Sere, Morene, a južno njih pruža se visoravan Algarve izgrađen od mezozojskih i tercijarnih slojeva i deluvijalnih i aluvijalnih sedimenata. Vode. Klima. U Portugaliji razlikujemo dve vrste klime, okeansku i mediteransku. Na severu Portugalije pod uticajem Atlantika zastupljena je okeanska klima. Karakterišu je blage zime i leta važnija i ne tako žarka kao na jugu. Planine kao na severozapadu grade kišnu barijeru oblacima sa Atlantika pa primaju i više od 1000 mm kiše godišnje. U južnom delu zemlje preovladavaju uticaj iz Mediterana, pa on ima sušniju klimu od severne Portugalije. Ovde su zastupljena žarka i sušna leta i blage ali vlažne zime sa srednjom januarskom temperaturom od 10 stepeni. Godišnja količina padavina ne prelazi 400 do 500 mm. U unutrašnjosti države leta su vrela i suva, pa su više suše uobičajene na istoku zahvaljujući planinama koje onemogućavaju kiši sa Atlantika da prodre u unutrašnjost. Uticaj klimatskih faktora sa mora jači je od uticaja klimatskih faktora sa kopna, što se vidi po izotermama. Januarske izoterme od 12 do 8 stepeni nižu se paralelno od vrta São Vicente prema unutrašnjosti. One idu paralelno duž ostalog dela države, slično idu i julske izoterme od 20 stepeni do one u unutrašnjosti od 25 stepeni. Vetrovi su znatno jači i češći sa zapadnog nego sa istočnog kvadranta, a zavise od pomirenja azorskog anticiklona. Flora i fauna. Zahvaljujući izrazitim padavinama, severniji deo zemlje je šumovitiji. Šume zauzimaju 28% od ukupne teritorije. Znati prostori u planinama su pod travnom formacijom, u peskovitom primorju zasađeni na velikim površinama primorski bor. Unutrašnja si veći značaj ima posebna vrsta hrasta od čije se kore dobija pluta. Jug je manje šumovit, ali je južni deo Algarva poznat po uzgoju rogača, smokava i badema. U nižim predelima širom zemlje uzgajaju se masline. U Portugaliji živi mnogo divih sisara, uključujući vukove, veprove i risove.
Vuk i Ris su na ivici istrebljenja i uprkos velikim naporima vlasti taj se trend ne popravlja. Risa smatra praktično istrebljenim pošto se računa da u zemlji postoji svega još nekoliko parova. Gmizavac takođe ima u izobilju na jugu posebno guštera i kameleona. Ptičji svet u kojem ima i nekih vrsta svojstvenih samo Pirinejskom poluostrovu obogaćuje se svakogodišnjim migracijama ptica do Afrike i nazad. Administrativna podela. Portugalija se administrativno deli na opštine kojih ima 308. Zovu se Koncelos, koje su podeljene na sve ukupno više od 4000 parohija Fregusijas. Osim kopnenog dela Portugalije, na zapadu Iberijskog poluostrava, sastavni deo Portugalije su i dve ostrovske grupe Azori i Madeira, koje predstavljaju autonomne regije. U kopnenom delu Portugalije postoji pet regija. Alentejo, Algarve, Centar, Lisboa, Valo de Tejo, Norte, najveće aglomeracije u Portugaliji su, sa brojem stanovnika popis 2001, Lisabon 2.547.665, Porto 1.509.958, Braga 754.830, Aveiro 460.157, Coimbra 430.845, Faro 391.819, Viseu 354.162. Hidrografija. Reke. Rečna mreža u Portugaliji je gusta. Skoro svi rečni tokovi dolaze iz susedne Španije, a to su Minjo, granična reka na severu, a zatim slede Lima, Douro, na čijem ušću leži Porto, Mondego, Tejo sa Lisabonom na samom ušću, Sado i Gvadijana, granična reka na jugu, reke se delimično koriste za plovidbu, imaju visok vodostaj zimi, a nizak leti. Planinske reke na severu raspolažu visokim hidropotencijalom. Tejo je najduža reka na Pirinejskom poluostrovu. Izvire u istočnoj Španiji i protiče na zapadu dužinom od 1007 km dušće u Atlantik kod Lisabona. U Portugaliji protiče dužinom od 226 km. Samo donji tok reke Tejo je plovan, dok je srednji tok veoma značajan za navodnjavanje. Brojne brane izgrađene na reci Tejo koriste se za eksploataciju velikog hidropotencijala reke, a tri od njih su veliki rezervoari vode. Na samom ušću reke Tejo nalazi se velika luka u Lisabonu. Reka Douro protiče severnim delom Portugalije. Izvire u pokrajini Soira, severni deo srednje Španije, protiče dužinom od 895 km. Juliva su Atlantski okean kod grada Porto. Najvećim delom reka protiče zapadno od granice Španije i Portugalije, zatim teče jugozapadno čineći granicu dužine 97 km i na kraju protiče kroz Portugaliju do svog ušća. Dolina reke Douro specijalizovana je u uzgajanju vinskih sorti grožđa, a u njoj uspevaju i masline. Plovidba je moguća i delimično na delu koji protiče kroz Portugaliju, na dužini od 200 km, pošto je mnogobrojni brzaci i povremene poplave sprečavaju, osim toga reka Douro sa svojim pritokama zbog obilja vode važan je izvor hidroenergije. Na reci Douro nalazi se hidrocentrala Miranda, jačine 172 MW od velikog ekonomskog značaja i sistem navodnjavanja koji je izgrađen na ovoj reci. Duž obale su se nanizala brojna ribarska sela. Gvadijana izvire kao gornja Gvadijana u Španiji. Reka teče prema jugu, obrazujući grupe manjih jezera, zatim skreće u pravcu severozapada i ponire otprilike na udaljenosti 5 km od reke Zezere. Na pojedinim delovima reka čini prirodnu granicu Portugalije sa Španijom. Gvadijana donosi veliku količinu vode i materijala koji sedimentira odmah na ušću, ali jaka struja u Kadijskom zalivu zahvata taj materijal. I suprotno smeru kazaljke prenosi ga prema zapadu. Zbog toga su se na ušću razvila dva naselja Isla Cristina i Ayamonte, važne izvozne luke za soku iz Alenteža. Gvadijana se uliva u Atlantski okean, obrazujući široke stuare.
Od ukupne dužine 829 km, plovna je samo 68 km od ušća. More, Atlantska obala je niska, peskovita i slabo razuđena. Delovanje mora na Portugalsku obalu, posebno plima i oseka, koje uzdižu i spuštaju duž obale visinu mora od 3,5 do 4,30 metara, uticalo je na stvaranje estuara. Najduži deo ravne obale od skoro 100 km nalazi se uz stežu. Na stvaranje ostalih izrazitih oblika obale dosta utiču na talasi, koji se dižu i do 10 metara visine, a imaju udarnu snagu do 20 tona po metru kvadratnom. Oni su znatno veći i jači nego na Mediteranu. Privreda. Portugalska privreda je teško trpela zbog revolucije 1974. godine, kao i zbog kolonijalnog rata u Africi i gubitka prihoda iz kolonija. Oporavak zemlje koji je sada u toku podstaknut je članstvom u Evropskoj uniji, poljoprivreda čija je proizvodnja slaba zapošljava jedva četvrtinu aktivnog stanovništva, mala gazdinstva, polikulture, kukuruz, krompir, vino, nasuprot su onim jako rasprostranjenim na jugu žitarice, uzgoj ovaca i goveda. Zemlja izvozi vino, povrće i voće, drvo i plutu, ali zato uvozi žitarice i ribu. Industrijski sektor se razvio. Tekstilna industrija prednjači sa četvrtinom zaposlenih u industriji, a zatim slede konfekcijska industrija, metalurgija, montaža automobila, elektronska, kožna, drvna i prehrambena industrija. Turizam i odlazak u emigraciju ne dovodi u ravnotežu balans isplata. Uvoz uveliko prevazilazi izvoz i zemlja je u dugovima. Stopa nezaposlenosti je još uvek relativno niska, ali je inflacija visoka. Ulazeći početkom 1986. u Evropsku ekonomsku zajednicu, Portugalija je našla svoje trgovinske partnere koji igraju važnu ulogu u uvozu. Poljoprivreda. Pretežno poljoprivredna privreda Portugalije ima srazmerno nisku proizvodnju. Mali seoski posjedi na severu ograničavaju mogućnost uvođenja modernih metoda. Veliki posjedi su na jugu zemlje latifundija, nacionalizovani 1975. godine, ali još nisu modernizovani. Glavni proizvodi su pšenica i kukuruz, ali se svejedno velike količine još uvijek moraju uvoziti. Od voća se ističe rod smokve i masline. Vino je uz paradajz i plutu najvažnija izvozna roba. Također se izvozi drvna građa i pulpa. Industrija. Portugalija ima male zalihe energije. Uvoze se plin i nafta, a glavni dio električne energije daju hidroelektrane. Izvoze se male količine volframa, bakarnog pirita i kaolina. Manufaktura dobija na važnosti. Teška industrija, uglavnom brodogradilišta u Lisabonu, stradala je zbog pada potražnje. Najvažnije grane lake industrije su ujedno i izvozne grane. Prerada duvana, konzervisane ribe te izrada crepova, odevnih predmeta, tekstila i papira. Saobraćaj. Železničke pruge povezuju najveći deo zemlje i sada se unapređuju. Elektrificirane su sve pruge kojima se povezuju veći gradovi. Glavne vazdušne luke su Portela de Sacavém kraj Lisabona i Porto, Faro u Algarvu. Portugalija ima veliku trgovačku flotu, radio i televizija su nacionalizovani 1975. godine, a uobičajen je prijem satelitskih televizijskih programa iz drugih evropskih zemalja, postoji dve nacionalne privatne televizije. Cenzura je ukinuta ustavom 1976. godine. Kultura. Muzika. Portugalijsku muziku predstavljaju mnogi različiti muzički oblici. Najpoznatija portugalska muzika je fado, vrsta melankoličke muzike. Obično se povezuje sa portugalskom i portugalskom rečju saudade. Saudade se može opisati kao čest ljudski osjećaj, kao zaljubljenost u nekoga koja je vrlo daleka. Daleko. Taj stil je čista mešavina tuge, bola, nostalgije, sreće i ljubavi. Fado verovatno potiče od mešavine ritmova afričkih robova i tradicionalne muzike portugalskih mornara sa arapskim uticajem. Postoje dve varijacije fada. Fado iz Lisabona i iz Coimbre. Lisabonski fado bio je prvenstveno popularna muzika, obično su ga izvodile žene, dok je fado iz Coimbre imao više literarno obeleži i obično su ga izvodili muškarci. Oba pravca su danas prihvaćena kao nacionalna muzika cenjena u inostranstvu, uprkos manjoj popularnosti u samoj Portugaliji. Hrana i piće. Porto je pojačano vino koje je dobilo naziv po istoimenom gradu Luci.
Proizvodi se od čak 80 vrsta vinove loze, a najpoznatije su Turiga Nacional, Turiga Francesca, Tinta Cao, Tempranillo i Tinta Amarella. Pored Porta poznato je i roze vino pod nazivom Mateus, koje se flašira se u specifičnim bocama, stanovništvo. Portugalski narod je homogena grupa tipično mediteranskog izgleda. U državi živi oko 10 miliona 400.000 stanovnika, a gustina naseljenosti iznosi 114 stanovnika po kilometru kvadratnom. Najveći deo stanovništva države čine Portugalci, 99,5%, dok na Brazilce, Španci i Engleze otpada ukupno 0,5%. Poslednjih decenija veliki je priliv imigranata iz bivših kolonija iz Afrike, Brazila i odnedavno iz istočne Evrope, posebno iz Ukrajine, Moldavije, Rumunije i Rusije. Znatno je veća gustina naseljenosti u priobalju Atlantika, prirodni uslovi za razvoj poljoprivrede su sve povoljniji, ali bitnu važnost imaju i drugi faktori. Pre svega činjenica da se tu nalaze dva velika grada, Porto i Lisabon, gde je koncentrisan najveći deo portugalske industrije. Prema statističkim podacima, u ogromnim aglomeracijama Lisabona i Porta živi 1/3 stanovništva. Migracije, duboka ekonomska i politička kriza, raspadljanje kolonijalnog sistema, a upravo je Portugalija bila poslednja evropska kolonijalistička zemlja, praćena je najvećom stopom emigracije. Tako da je 70. godina broj stanovnika pao sa 8.889.400 na 8.663.200 stanovnika, to je za 2,54%. Posebno iznenađujuća je činjenica što se to dogodilo u relativno mirnom razdoblju evropske istorije, pa je to jedinstven primjer u svijetu da je smanjen broj stanovnika jedne zemlje u periodu kad nije bilo svjetskog rata. Nepovoljnost prirodnih uslova i malena portugalska teritorija s jedne te velik prirodni priraštaj, a time i porast radne snage, što povećava nezaposlenost. S druge strane, uzrok su više vekovnih spojnih migracija. Odlazak na rad, u stvari beg u inostranstvu, za mnoge je bio spas od vojne obaveze i neizvesne budućnosti. Migracije su se uglavnom kretale prema ostalim zapadnoevropskim zemljama i preko mora u Brazil i SAD. Imigracije, krajem 70. i početkom 80. godina populacijske neprilike su se veoma pogoršale. Bivše kolonije nije napustio samo upravni aparat, nego se s njim vratila u maticu zemlju i većina ostalih portugalskih kolonizatora, pa je u tom periodu Portugalija imala 1 milion povratnika, što znači da su oko 11% stanovništva zemlje bile izbjeglice. Doseljenici iz bivših kolonija žive uglavnom u Lisabonu i Portu. Današnje stanovništvo. Do pre nekoliko godina stanovništvo Portugalije ubrajalo se u biološku najaktivnije stanovništvo u Evropi, što znači da su stope nataliteta, mortaliteta i prirodni priraštaj bile relativno visoke. Stopa nataliteta iznosila je od 16 do 33 promila. U pojedinim distriktima, međutim, stopa nataliteta, iako je drugo vremena bila visoka, danas je niska i iznosi 12 promila. Što se tiče starosne strukture, starosna piramida je dugo bila pravilna sa širokom bazom koja se postepeno prema gore sužavala. Danas, međutim, starosna struktura, odnosno piramida portugalskog stanovništva, postaje sve kompleksnija, odnosno nepravilnija. Naglo smanjivanje stope nataliteta odrazilo se u suzavanju osnove, tako da raste deo starijih dobnih grupa, a posebno izraženo smanjivanje dela zrelog stanovništva koje je najviše zahvaćeno spoljašnjim migracijama. Za razliku od većine ostalih evropskih zemalja, gubici oba svjetska rata, pa ni kolonijalni rat u Angoli i Mozambiku nisu se odrazili na starosnoj strukturi. I starosne strukture primećuje se također da je odnos muškog i ženskog stanovništva relativno jednak i većina portugalskih emigranata odlazi na rad zajedno sa suprugama i decom. Verska struktura. Verska struktura je sljedeća. Rimokatolici čine 97%, protestanti 1%, a ostali 2% stanovništva. Sport. Popularni sportovi. U Portugaliji su fudbal, odbojka, tenis i atletika. Fudbalska reprezentacija Portugalije je nakon dugo čekanja konačno uspjela da na Evropskom prvenstvu 2016. u Francuskoj dođe do svog prvog velikog trofeja. U velikom finalu Portugalci su savladali domaće Trikopore pobjedom od 1-0 u produžetku.
Pre toga Portugalci su do finala kontinentalnog prvenstva došli 2004. kada su bili domaćini, ali su izgubili od Grčke. Najpoznatiji sportista je fudbaler Cristiano Ronaldo, višestruki dobitnik zlatne lopte.